بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu dželle ve ala, neka je salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu dželle ve ala, na početku i na kraju i u svakom stanju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah dželle ve ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu ve taala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i na takav način popraviti, a doista je Allah dželle ve ala sveznajući i svemogući i mudri. Kao nastavak na prošlu temu, temu brata i uvaženog magistra Zijada Ljakića, pretjerivanje u popuštanju vjeri. Večeras uz Allahovu dozvolu govorimo nešto slično, bazirajući se malo više na razloge koji dovode do toga. Na razloge koji dovode do popuštanja u vjeri. Zašto govoriti o ovoj temi? Čuli ste i na prošlom, prethodnom predavanju, dakle od brata Zijada Ljakića. Zato što velika, velika većina muslimana popušta u vjeri. Vrlo malo je onih koji pretjeruju, iako dakle to pretjerivanje u stvari popuštanje. Svako odstupanje od kitaba i sunneta je popuštanje, bez obzira da li je bilo pretjerivanje ili doslovno ili tačno popuštanje. Međutim, velika, velika većina odstupa, posustaje, ostavlja ibadet, ostavlja pokornost Allahu. I čuli smo, dakle, govore priznatih, poznatih učenjaka današnjice, šeha Saliha Al-Fauzana i šeha Abdulaziza Mrzuka Tarifija. Allah ih sačuvao u bojicu i podario im ono što je najbolje na dunjalku i na hiretu. Dakle, velika većina muslimana popušta, ostavlja, zapostavlja ibadet i čak u potpunosti ostavljaju vjeru. Ono što imaju, imaju samo ime. Na drugoj strani ima onih koji misle da su ispravni, koji misle da su pravi, smatraju da su dobri, a nisu ni svjesni da su popustili u vjeri. Nisu ni svjesni da su popustili u vjeri. Zašto? Zato što ne znaju stvarno značenje popuštanja u vjeri. Ne znaju suštinsko značenje popuštanja u vjeri. Zato je potrebno govoriti mnogo, budući da je ovo postalo doista pojava, postalo je javno, prošireno i kod jednih i kod drugih potrebno je govoriti o popuštanju u vjeri. Dakle, zašto govorimo o popuštanju u vjeri i razlozima koje dovode do popuštanja, da bismo se upoznali sa popuštanjem. Kako je rekao pjesnik, عرفت الشر لا للشر ولكن لتوقيه ومن لا يعرف الشر من الخير يقو فيه. Spoznao sam zlo ne da bih ga činio, već da bi se sačuvao njega. I onaj koji ne zna razlikovati zlo od dobra upada u zlo. Kako je rekao prije njega Huzejfe radijallahu ta'ala, ljudi su pitali Allahovog poslanika alejhi salatu sam o dobru, a ja sam ga pitao o zlu, mehafeten en yudrikeni, iz straha da me ne snađe to zlo, da ne zapadnem u zlo, a nisam ni svjestan toga. Dakle, zašto govorimo? Da bismo ukazali na suštinsko značenje popuštanja u vjeri. Šta je to popuštanje u vjeri? Zašto govorimo o popuštanju u vjeri, malaksalosti, slabosti i pridržavanju u vjeru? Zato što se Allahov poslanik Muhammed sallallahu alihi wasallam, Allah utjecao toga. On se bojao toga i kod Allaha tražio spas i zaštitu. On, kome su oprošteni i prethodni i, jeli u njegovo vrijeme, budući eventualni grijesi, kome je obećan džennet, koji je najbolje Allahovo stvorenje, najbolji, najodabraniji Allahov poslanik, odabranik, on se bojao. Kako nam prenosi Anas ibn Malik, radijallahu ta'ala, bilježi Buharija i Muslim, da bi Allahov poslanik, alejhi salatu sam, znao često u dovi reći: Allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal-kasali. Allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal-kasali. Allahumma ja se utječem od nemoći, od slabosti, od ljenosti, od malaksalosti.
poslanika alejhi salatu vesselam, mi smo preči. Zašto govoriti o popuštanju u vjeri? Zato što popuštanje u vjeri ima pogubne posljedice. Onaj koji popušta u vjeri, slabi u pridržavanju za vjeru, jedan za drugim ibadetom ostavlja, zapostavlja, biva kažnjen bolesti srca, izgubi slast imana, obavlja ibadet, čini ibadet formalno. A na takav način su obavljali ibadet ko? Munafici. Posljedica popuštanja u vjeri jeste opisivanje osobinom munafika, osobinom licemjera. Oni kada bi obavljali ibadet, lijeno bi ga obavljali. Ne bi ga obavljali osim da ih drugi vide. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori na mnogim mjestima. Pa kaže, وَلَا يَأْتُونَ السَّلَاتَ إِلَّا وَهُمْ كُسَلَا. Ne dolaze na namaz osim lijeno. وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. Ne udjeljuju osim nevoljno. Ne udjeljuju, drage duše, nevoljno. Na drugom mjestu kaže Allah dželle vala, inna l-munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafici, licemjeri, nastoje prevariti Allaha, ali Allah njihovu prevaru vraća njima. Na kraju oni bivaju prevareni. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Kada ustaju da obave namaz, lijeno se dižu, lijeno odlaze na namaz. Zašto? Yura'una an-nas, da bi ih ljudi vidjeli. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. A Allaha ne spomenu osim malo. U hadisima kod Buharije i kod Muslima, što je rekao poslanik alejhi salatu vesselam, da su najteži namazi licemjerima, munaficima, sabah namaz i jacija namaz. Kaže u jednom rivajtu, nema težih namaza licemjerima od sabah i jacija. U drugom rivajtu stoji, doista najteži namazi licemjerima su sabah i jacija. A da znaju koliko je dobro u njima, dolazili bi makar pužući. Dakle, jedna od posljedica popuštanja u vjeri jeste opisivanje osobinom munafika, licemjera. Koja je još posljedica popuštanja u vjeri? Posljedica pogubna, koja za sobom povlači, nismo ni svjesni, kada popuštamo u vjeri i kada mudrujemo i kada odvadimo od svoje vjere što nama paše, što nam ne paše. Ostavimo, uzimamo što nam paše, slušamo predavanje, s predavanja uzmemo što nam paše, što nam ne paše, niz vodu. Nismo ni svjesni takvog ponašanja je mnogo. Nismo ni svjesni kakve posljedice takvog ponašanja ima. Popuštanje u vjeri, posljedica popuštanja u vjeri je razlog razilaženja. Ovo razilaženje koje je vidio među sobom, razlog je popuštanje u vjeri. A složit ćemo se da razilaženje, cijepanje, podvajanje, nejedinstvo muslimana za sobom pokreće točak drugih nemilih posljedica. Pa ako hoćemo da budemo jedinstveni, moramo se držati vjere. Allah dželle vala kaže prelijepo u suri Al-Baqara na 21. stranici, ne znam tačno, ajde tamo negdje na sredini 21. stranici. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. Ako budu vjerovali, kako vi budete vjerovali? Ko vi? Ashab. Poslanik alejhi salatu sam je ashab. Ovaj poziv i ovo obraćanje je svima, i žitovima, i kršćanima, i svima. Ako kogod dođe nakon Allahov poslanika, alihi sallam, njegovi ashaba, kogod bude vjerovao onako kako su oni vjerovali, faqad ihtadav, bit će na pravom putu, bit će na uputi. Wa in tawallav fa innama hum fi shiqaq. Ako se okrenu od toga, ne budu vjerovali, zato kažem, pretjerivanje i popuštanje, popuštanje, odstupanje, u svakom slučaju. Pa i oni koji pretjeruju u vjeri, žele da više praktikuju vjeru, da je praktikuju na poseban način, nekako je praktikovao poslanik alejhi salatu vesselam, ili oni koji popuštaju, odvađaju, odvade, uzimaju nešto, prave razliku između ovoga ili onoga, takvi će se neminovno razilaziti. Mi vidimo jedni i drugi da se razilaze. Što kažu stari, rojimo se kopčana. وَإِنْ تَوَلَّوْ فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ. Vratite se na tefsir. Ehli sunnata wal džemata. Pa tamo pod riječi šiqaq
stoji firak. Pod reči šikak stoji, dakle, firak, razilaženje. Kako kaže Katade. Ebu Džafer kaže isto. Ibn Zejd i drugi kažu firak wa muharaba. Razilaženje i sukobljavanje. Svađa, zavađanje, sukobljavanje, dizanje ruku jednih na drugi. Pa dakle, ukoliko želimo biti u jedinstvu, moramo se držati vjere. Ne smijemo popuštati u vjeri. Međutim, koje vjere? Onakve kakva je objavljena poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam. Zato se kaže tevhidul kelime ala kelimeti tevhid. Tevhidul kelime ala kelimeti tevhid. Ujedinjenje riječi biva na riječima tevhida. Ujedinjenje riječi muslimana biva na riječima tevhida, obožavanja Allaha jednog jedinog i slijedjenje poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jednog jedinog. Zato iskreno savjetujem i sebe i vas i sve one koji budu slušali ili gledali. Dobro se čuvajte odbijanja istine. Dobro se čuvajte odbijanja istine. Kada vam neko dođe s dokazom iz Kur'ana i sunneta po pitanju nekih propisa na predavanju ili vas bude savjetovo, zatražite odgovor pa vam se dadne odgovor. Ili na predavanju budete podučavani određenim pitanjima pa vam se dokaže jasno i glasno sa jasnim dokazima. Dobro se čuvajte odbacivanja toga. Jer najčešće raddul haq sebebu taklibil qalb. Odbijanje istine zna često biti razlog prevrtanja srca. Da Allah dželle veala prevrne srce čovjeku. Okrene srce. I čitajte Kur'an, naći ćete brojne primjere. Da oni koji su odbacivali istinu, povodili se i davali prednost svojim strastima, prohtjevima, ćehovima, nisu prihvatali istinu zato što možda dolazi od njima nedragog insana ili slično, poslije su ostavili vjeru. Allah dželavala jednog od takvih spominje na najprezreniji način u svojoj knjizi. Njegov primjer je poput primjera psa, a bio je posebno učen čovjek. I bio je čovjek čija se dova primala. Dova mu steđaba bila je. Međutim, razišao se sa vjerovjesnikom Musaom alihi salatu wasalam. Nije prihvatio, naprotiv, borio se protiv njega. Zato se dobro čuvajte. I mi ćemo biti pitani, braćo, za ono što su nam donijeli poslanici, za ono što je došlo u knjizi, za ono s čime je došao poslanik Muhammed alihi salatu wasalam. Nećemo biti pitani šta nam je govorio ova ili ona po svojim prohtjevima ili strastima. Za nije došao u kur'anski ajet mada ajabtumul mursalin. Sutra na sudnjem danu ćemo biti pitani kako smo odgovorili poslanicima, na koji način. To je najbitnije. A ne dakle, jesmo li odgovarali jedni drugima svojim prohtjevima, ćefovima i sl. Zato dakle, dobro se čuvajte ovog popuštanja od one vjere s kojom je došao poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam. I dakle, svako odstupanje od sunneta, dakle, onoga s čime je došao poslanik alejhi salatu vesselam je popuštanje, to je greška. I zašto govoriti o popuštanju? Za postavljanje i ostavljanje ibadeta, zbog toga što je to suprotno onome što Allah dželle veala traži od nas. Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas da žurimo s djelima. Da žurimo s činjenjem dobrih djela. وَسَارِيُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. I požurite ka oprostu svoga gospodara i džennetu koji je prostran koliko su prostrana nebesa i zemlja, koji je pripremljen za bogobojazne. Ko su bogobojazni? Općenito definicija, oni koji čine što je Allah naredio, ostavljaju ono što je Allah zabranio. Žure s tim da se odazovu naredbama i da se klonu onoga što je Allah zabranio. I dalje. U ajetu sljedećem sura Ali Imran Allah pojašnjava ko su bogobojazni. Dakle, Allah traži od nas fi zalike faljete nafesil mutanafisun. Neka se zato natječu oni koji se natječu. Ne može se, braćo, do dženneta tek tako lahko. Ovako uhvatiti se, ja sam stanovnik dženneta. Dobro znamo kakvi su bili ashabi. Šta su sve trpili. U svojoj vjeri nisu posustajali. Gdje smo mi i gdje su oni? Priželjkujemo, očekujemo i nadamo se istom cilju, ali kada pogledamo u svoja djela i u svoje pridržavanje, naše pridržavanje za vjeru i njihovo, kažem,
da čovjek ne smije gubiti nadu, Allahu milost davno bi izgubio. Kada pogleda u svoja djela, iskušenja na koja nailazimo mi i na koja su nailazili oni i od svoje vjere nisu odstupali, danas bi čovjek promijenio stotinu lica samo da ostane ugledan u sredini, ugledan sa svojim položajem i slično, jer oni bi dali stotinu duša da ostane na onome na čemu je bio poslanik alejhi salatu vesselam. Amar ibn Jasir, poznat on, njegova majka Sumeja, Habbab, Bilal. Amar ibn Jasir toliko bio udaran da nije znao više šta govori. Nama niko nije šamar opalio na Allahom putu. Da opali, ne znam šta bi bilo s nama. Ne smije nas niko mrko pogledati. Ako nas neko mrko pogleda, mijenjamo se. Što je god moguće više. Amar ibn Jasir bio toliko udaran, bičevan, da nije znao šta govori. Pa bi u takvom stanju izgovorio ono što bi nevjernici tražili od njega. Pa kada bi došao sebi ili kada bi mu bilo rečeno šta je rekao, šta je izašlo iz njegovih usta, teško bi mu to padalo. Odlazio, žalio se poslaniku alejhi salatu vesselam. Habbab, njegovim leđima gasili vatre po pustinji. Jedne prilike poslanik alejhi salatu vesselam došao iza njegovih leđa, bio je kovač. Došao iza njegovih leđa pa je vidio puna leđa ožiljaka. Kaže, Habbab, šta je to? Odakle? Kaže, poslaniče, mojim leđima su gasili vatre po pustinji. Bila, djeca se ismijavala s njim. Vukli ga, tako po pustinji. Kamene gromade stavljali na njegova prsa. Ali su ostali postojani. Ostali su postojani. Nahajr. Dakle, kao što rekao na početku, velika većina muslimana popušta u vjeru. Ostavlja i zapostavlja i gada. I mi smo svjedoci toga. Ne trebamo ići daleko. I mi smo jedni od tih. I mi svjedočimo ovoj činjenici. Zašto je naš odnos takav prema dini islamu? Zašto su jedni do juče bili, a danas su drugačiji? Do juče su bili na jedan način, drugačije izgledali, drugačije stavove imali, mišljenja, ubjeđenja, danas potpuno drugačije. Do juče je kod takvih aman sve bilo haram, danas je velika većina toga halal. Do juče je bilo, rekao Allahov poslanik, danas je ja mislim, ja smatram, ne može se tako, vi ste primitivci, vidjet ćete vi da ne može tako, brzo ćete saznati i slično. Do juče je bilo sahihul Buhari, sahihul Muslim, jel i ostalo dokazivanje, danas ne, pazi se, čuvaj, ne može tako, jel i slično. Glavni razlog ili jedan od glavnih razloga, prije ili kasnije shvatit ćemo. Možemo se pravdati i govoriti jedni drugima, ali kad se čovjek vrati u svojoj kući sam među četiri zida se zatvori, priznaće sebi da je tako. Glavni razlog takvog stanja popuštanja u vjeri i ovakvog sada odnosa spram naše lijepe vjere jeste griješenje. Činjenje grijeha. Činjenje onoga što Allah subhanahu wa ta'ala ne voli, čime nije zato. Nikada čovjek neće učiniti grijeh, kako je došlo u hadisu kod imama Tirmizije, šejh Albani ocijenio ga dobrim i šejh Mukbil al-Awadi također u Sahihu Musnedu ocijenio ga dobrim. Kada god čovjek učini grijeh, na njegovom srcu se zabilježi tačka. Kada god neko od nas učini grijeh, na njegovom srcu se zapiše tačka. Kaže Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, grijeh po grijeh, tačka po tačka, sve dok srce ne pocrni. Kad pocrni, onda zamri. Kad pocrni, onda srce, jeli, zamre, umre. Zato se dobro čovjek treba čuvati grijeha. Općenito svih grijeha. Svakako, dakle, najvećih grijeha. Grijeha koji čovjeka izvode iz vjere, a takvih je mnogo. Nemojmo misliti da je takvih malo. Takvih je grijeha od ubjeđenja, od riječi, od dijela, postupaka, mnogo. Nastavit ćemo ovdje, jeli, ako Bog, inša Allah, nadam se. Nastavit ćemo s komentarom dijela koje izvodi iz vjere, jel tako, prethodilo je nešto od toga. I spomenuli smo da su pojedini islamski učenjaci u svojim knjigama spominjali i navodili 400 dijela koje izvodi iz vjere. Dakle, nije to nešto malo, već 400 dijela koje izvodi iz vjere. Zatim, nakon toga da se čovjek čuva velikih grijeha, zatim da se čuva i malih grijeha. I mali grijeha posebno. Zašto? Zato što većina ljudi ne obraća pažnju na male grijehe.
A toliko je došlo hadisa upravo zbog toga što su oni opasni. Jesu mali, ali su opasni. Zašto? Zato što čovjek ne obraća pažnju i hajde, jedan po jedan, tačka po tačka. Kaže poslanik alejhi selam, dobro se čuvajte malih grijeha, jer kada se oni iskupe na čovjeku, unište ga. Pa vam je poznato u drugom hadisu da poredi male grijehe sa skupinom ljudi koja putuje, pa u jednom momentu svrati da malo odmori, pa jedan od njih donese grančicu, drugi donese grančicu, treći donese grančicu, dok ne nalože vatru koja je dovoljna da na njoj spreme svoj ručak. Tako isto. Jedan grijeh, drugi grijeh, treći grijeh, sve dok se na nama ne skupi dovoljno grijeha da nas sagori. Zato dakle dobro se čuvajmo. I naši prethodnici se dobro čuvali, znali su. Poznate su vam riječi Enesa ibn Malika da je rekao, ono što činite vi, to su za nas bili upropaštavajući grijesi, a vi to vidite poput dlake u svome oku. Vi te grijehe vidite tako sićušne, poput dlake u svome oku, a mi smo smatrali upropaštavajućim grijesima. Upozoravali su i bili su svjesni ove činjenice da čovjeku zbog grijeha biva zabranjeno da čini ibadet. Allah mu ne da. Ne da mu bereketa, ne da mu kabula, ne osjeti slast u tom ibadetu, obavlja ga formalno. A vi dobro znate, ono što se ne obavlja sa slašću, što se obavlja formalno, prije ili kasnije će se ostaviti. Teško postane čovjek. Ali ono u čemu čovjek uživa, nikada ne bi to napustio. Je li tako? Nikada ne bi napustio. Ha, davno su spominjali primjer vjernika, ali to ostaje samo u knjigama. Primjer vjernika u ibadetu je poput primjera ribe u vodi. Nikada ne bi izašlo. E nikad ne bi takav vjernik iz ranijih generacija napustio ibadet. Aman je danas drugačije. Primjer vjernika je poput ptice u kavezu. Samo čeka da se otvori pa da izleti iz kaveza. Bili su dakle svjesni. Pa kaže Dahak rahimahullahu ta'ala, ne znam da je neko zapamtio Kur'an pa ga zaboravio osim zbog grijeha. Ne znam da je neko pamtio Kur'an, zapamtio u cijelosti ili određene ajete, odlomke iz Kur'ana, pa ga zaboravio osim zbog grijeha. Također kaže Hasan al-Basri jedne prilike kada mu se požalio čovjek na neobavljanje noćnog namaza, ne može da ustane da obavi noćni namaz, a voli noćni namaz, čak sebi pripremi vodu za obavljanje noćnog namaza, ukoliko bi se probudio da ugleda vodu i da odmah, dakle, nastavi sa ustajanjem, da se abdesti i da klanja, pa kaže, kad jedetke zunobuk, tvoji grijesi su te privezali za postelju, zbog svojih grijeha ne možeš da ustaniš. Mi dobro znamo, navijemo jedan mobitel, drugi mobitel, telefon, sahar, onaj, ovaj, ali ti ustaneš i klap, ugasiš i nastaviš, spava. Grijesi. Drugome je rekao, prelijepo. I to su savjeti za sve nas. Ovo je naša, također, svakodnevnica. Drugome je rekao, nemoj griješiti prema svome gospodaru danju, pa će te postaviti pred sebe noću. Nemoj griješiti prema svome gospodaru danju, pa će te on izvesti pred sebe noću. Poznat vam je slučaj Kadije Jusufa Nebađije. Kaže se Kadija da je bio, koliko je bio učen i kakav je bio, Allah najbolje zna. Jedne prilike kupio je sebi sluškinju, potrebna bila sluškinja i kupio je. Od jednog pobožnog čovjeka koji je bio potreban imetka. Doveo je sebi normalno, jel život teče. Prvu noć ustao u neko vrijeme i krenuo da je potraži. Da vidi kakva je ona žena, da nije izmaglila, da nije otišla. Pa je tražio u jednoj sobi, u drugoj sobi, u njenoj sobi i na kraju nađe je na seždi. I čuje je, gospodaru, zbog tvoje ljubavi prema meni nemoj da me kazniš. Ona uči u dovi na seždi, gospodaru, zato što me voliš, nemoj da me kazniš. Pa kada je završila sa namazom, pita je, otkud ti znaš da te Allah voli? Otkuda ti znaš, čuo sam te šta kažeš u dovi, bi hubbike i ja je la tu adzibni. Iz tvoje ljubavi prema meni, zbog toga što me voliš, nemoj da me kazniš. Kaže, pa mene je probudio i izveo pred sebe. Allah me voli. Pa je izveo me pred sebe. Pa je rečeno, spominje se u predanju, Allah najbolje zna njegovu vjerodostojnost. Kaže se, kada Allah poželi da čuje glas svoga roba, pozove Džibrila i kaže, Džibrilu, ja želim da čujem glas
tog i tog svoga roba, pa ga idi probudi, pa ga probudi. A kada Allah subhanahu wa ta'ala ne voli nekog svoga roba, onda jeli kaže, ne volim da čujem tog svog roba, neka se, jeli on ne voli. Allah ne bude zna. Kaže Imam Thauri, hurrimtu qiyama lejli hamsete ešhur bi dhanbin adnabtuhu. Bilo mi je zabranjeno 5 mjeseci, Allah mi je zabranio, nije mi omogućio 5 mjeseci da klanjam noći namaz zbog grijeha jednog kojeg sam počinio. Nije ni čudo što 5 godina ne možemo ustati noći namaz. U drugom rivajetu stoji da je rekao, vidio sam čovjeka kako plače u džami, pa sam rekao, pretvara se. Hej, šta mi govori? Na svojim sjelima od gibeta i nemimeta. Nije ni čudo. Vidio sam čovjeka u džami kako plače, pa sam rekao, pretvara se, moraj, pretvara se. Također, kaže Ibn Sirin, rekao sam čovjeku muflis, gubitnik, gubitniče, pa sam bio kažnjen zbog toga, Allah me kaznio. Također je rekao Ibn Sirin, kada je zašao u pozne godine, u jednom trenutku svoga života zapao veliki dug. Kaže, ja dobro znam odakle mi je došao ovaj dug. Ja znam dobro što mi je Allah dao ovakvo stanje. Ovaj dug mi dolazi od grijeha kojeg sam počinio prije 40 godina. Od grijeha kojeg sam počinio prije 40 godina. Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, grijesi ili umrtvljuju srce, ili obolijevaju srce, ili slabe srce. Dakle, zasigurno čovjek bude li griješio, njegovo srce će ili umrijeti, ili će oboljeti, ili će, dakle, oslabiti. Posebno, dakle, čuvajmo se. Rekao sam malih grijeha i posebno se čuvajmo tajnih grijeha. Posebno se čuvajmo tajnih grijeha. Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, tajni grijesi. Dakle, ono što počinimo kad nas niko mimo Allaha ne vidi. Kaže, tajni grijesi su osnova popuštanja u vjeri. Tajni grijesi su osnova popuštanja u vjeri, kao što su tajni ibadeti jedan od najvećih razloga postojanosti u vjeri. Tajni grijesi su osnova popuštanja u vjeri, kao što su tajni ibadeti, noćni namaz, dobrovoljni post, tajna sadaka, jedan od najvećih razloga postojanosti u vjeri. Fudajl ibn Iyad rahimahullahu ta'ala kaže, nikada nisam počinio grijeh, a da posljedicu tog grijeha nisam primijetio na ponašanju svoje supruge i svoje jahalice. Grijesi zasigurno, dakle, imaju posljedice. Sulejman Tejmi rahimahullahu ta'ala kaže, čovjek noću počini grijeh, pa osvane ponižen. A? Jer dobro, ako niko drugi ne vidi, vidi Allah dželava, taj grih. Allah je taj koga uzdiže i koga ponižava, kome daje vlast i kome uskraćuje vlast. Zato, kako je rekao Bilal ibn Sad, neka nam bude savjet i formula, ne gledaju veličinu grijeha kojeg činiš, već gledaju veličinu onoga prema kome griješiš. Ne gledaju veličinu grijeha kojeg činiš, već gledaju u veličinu onoga prema kome griješiš, dakle prema Allahu dželava. Jedan od razloga popuštanja u vjeri, zapostavljanja ličnog odgoja, odgoja sebe, svoje duše, odgoja svoje porodice. Složit ćemo se da nas je takvih more. Zadovoljavamo se onim što imamo od ibadeta. Klanjamo, pustili smo bradu, pokrla se žena, klanja i to je sve. To je dovoljno, kaže. Čuli smo prethodne nešto od kuranskih ajeta u kojima nas Allah postiče da žurimo njemu, njegovom oprostu, njegovom džennetu. Kako kaže šejh Safet, a? Čovjek bi nekako u džennet Firdevsa ne zna ni Ameđus. On bi u džennet Firdevsa ne zna ništa iz Kur'ana. Kad pogledaš u njegov ibadet, duha namaza nema, noćnog namaza nema, učenja Kur'ana nema, zikr, vala samo onaj poslije fardova i to je. A on bi u džennet Firdevs. Ne može tako lako. Dakle, zadovoljavamo se. A čuli ste šta kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala.
Nemamo dakle duha namaza, nemamo noćnog namaza, nemamo tih tajnih ibadeta. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kaže, tajni ibadeti su osnova postojanosti u vjeri. Ili jedan od najvećih razloga postojanosti u vjeri. Zato dakle, a tajni ibadeti su stvari šta? Dobrovoljni ibadeti. Jer dobrovoljne ibadete nam je Allah naredio da činimo daleko od očiju ljudi. I to su tajni ibadeti. Dobrovoljni post, duha namaz, noćni namaz, učenje Kur'ana, zikr, sadaka i slično. Toga treba mnogo da bude kod nas. Zašto čovjek zapostavlja svoj odgoj? Zašto se zadovoljava spomenutim postojećim ibadetima? Odgovor stoji u sljedećem razlogu popuštanja u vjeri. A to je zaborav, svjestan zaborav ili nepoznavanje važnosti ibadeta. Nismo svjesni koji značaj, važnost ibadet ima u našem životu. Mislimo da tek tako lahko možemo ostvariti svoj cilj. Da možemo tek tako lahko ostati na uputi. Ja sam pozvao nekoliko puta sve nas i pozivam opet. Svako od nas neka od jutra, što kaže do sutra, od jutra do večeri analizira svoj život pa će vidjeti koliko je na uputi. Neka analizira svoj život sa kitabom i sa sunnetom. Nije bitno živjeti, bitno je da se živi po dini islamu. Po onom islamu kakav je objavljen poslaniku alejhi salatu vesselam. Što god čovjek više živi po toj vjeri, više je insan. A što god je udaljeniji od toga, manje je insan, da ne kažem šta je više. Manje je insan. Jel tako? Zato moramo biti svjesni ibadeta, koju važnost ibadet ima u našem životu, a pogotovo dakle u vremenu ovih fitni, iskušenja. Nemojmo misliti da možemo svojom inteligencijom, kako kažu jeli, u arapskom jeziku, mnogima je data zeka, ali nije data zeka. Inteligencija, uštroumnost, ali zeka sa z je čišćenje, čistoća. Duše, nije data. Misle ljudi da mogu sa svojom inteligencijom postići sve. Ibadet, nema Allahove podrške bez ibadeta. Nema Allahove pomoći bez ibadeta. Nema upute bez ibadeta. Ako želite biti na uputi i ostati na uputi, onda moramo, ako želimo biti, moramo žuriti sa ibadetom. Zar nije rekao Jalla wala walladine jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Oni koji se budu borili radi nas, koji se budu trudili radi nas, mi ćemo ih uputiti našim putevima. Ne misli se ovdje samo na džihad protiv neprijatelja. E se misli dakle na zalaganje, ulaganje truda u jeli, činjenju ibadeta. Svaka dakle vrsta džihada. Pa oni koji se budu trudili, takmičili, natjecali u dobru, mi ćemo ih uputiti putevima koji vode do nas. Da je čovjek mogao svojim razumom, svojom inteligencijom dokučiti način činjenja ibadeta Allahu, ne bi Allah slao poslanike. Ne bi Allah slao poslanike. Ali je poslao poslanike Muhammed alihi salacom kao i prethodne poslanike da nam pokažu i pojasne ibadet kojim je Allah zadovoljan i ono što traži od nas. Želiš da te Allah voli, a? Želiš Allahu ljubav? Nema ni jednog od nas da to ne priželjkuje. Ne može se to postići tek tako. Zar nije došlo u hadisu? Kuciju. Ničim se moj rob ne može više približiti kao što mi se može približiti činjenjem onoga što sam mu stavio u obavezu, fardovima. Zatim, neće prestati činiti dobrovoljne ibadete na wafil sve dok ga ne zavoli. Češ da te Allah voli? Onda moraš. Neće prestati činiti na wafil, dobrovoljne ibadete. Dakle, ustrajavat će u činjenju. Ha, želiš sutra spas, sigurnost, spokojnost na danu najvećeg straha i užasa od 7 kategorija koji se spominju da će biti u hladu Arša kada ne bude nikakvog drugog hlada, jeste i mladić koji je odrastao u pokornosti, koji je svoj život proveo u pokornosti Allahu. Wa rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid. I čovjek čije srce bilo vezano za džamiju, za ibadet, za mesčid, kako se kaže, mesčidi su, ha, mjesto gdje se čine ibadeti, jer gdje se čini ibadet Allahu dželle veala. Jer zato, dakle, moramo biti svjesni ibadeta, koju važnost ima.
u našem životu. I onaj koji bude svjestan, on će i nastojati da što je god moguće više jel, čini ibadet. I mnoge druge, dakle, važnosti ibadeta jel, i vrijednosti. Zatim, jedan od razloga popuštanja u vjeri, malaksavanja u praktikovanju vjeri, ostavljanja ibadeta, jeste zaboravljanje na smrt. Nesjećanje smrti, smrtnih trenutaka i onoga što dolazi nakon nje. Sa smrti prestaju sva naša djela, je li tako? Kada umremo, sva naša djela prestaju, osim ako smo nešto uvakufili, pa za drugi muslimani služe time, znanje koje je ostalo i za nas, jeli pa se drugi okorištavaju tim znanjem, hajrli potomstvo ostavili smo, pa oni dove za nas i čine dobra djela kojima smo ih podučili, pa imamo i mi koristi od toga. U protivnom, ostala, sva naša dobra djela prestaju. Što si uradio? وَأَلَّيْسَ لِلْإِنْسَانِ إِلَّا مَا سَعِ Čovjeku ne pripada osim ono što je za svoga života uradio. Pa onaj koji je svjestan smrti i stalno se prisjeća na smrt, gledat će da što je god moguće više uradi od ibadeta. Niko od nas ne zna kada će mu smrt doći. كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ اَيْنَمَا كُنْتُمْ يُدْرِكُمُ الْمَوْتِ وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجِ مُشَيَّدِ Jel' tako? Ma gdje vi bili, smrt će vas tići, makar bili u velikim utvrdama. Smrt će vam doći. Nikome melek smrti neće jeli, odgoditi zakazani čas. Zato onaj koji razmišlja o smrti, on će i žurti da što je god moguće više čini i badeta. Naši prethodnici dobro su bili svjesni ove činjenice. Da sjećanje na smrt postiče čovjeka da čini ibadet. Pa je stoga i Allahov poslanik alihi salat sam tražio od nas da se često sjećamo smrti. Ekthiru min dikri hadim illedat. Često se sjećajte onoga što ruši sve slasti i strasti. Naši prethodnici znali bi odlaziti u mezarje i gledati mjesto gdje će oni, kad smo mi otišli. Odlazimo li ljudima kada su na samrti da vidimo što čeka i nas? Nosimo li ljude, kopavamo, spuštamo li ih u kabure, boravimo li u mezari. Ebu Darda radijallahu ta'ala znao bi odlaziti u mezari i dugo sjediti u mezari. Pa kada bi ga neko vidio, kada odlazi, kada se vraća i gdje se nalazi, gdje boravi, pitao bi ga zbog čega. Kaže, ja sjedim s društvom koje me podsjeća na ahiret. A da sjedim s vama, vi me podsjećate na dunjalu. I ja sjedim s društvom od kojeg kada odem neće me gibetiti. A od vas kada odem vi ćete me gibetiti. Ja sjedim s društvom koje me podsjeća na ahiret i kada odem od njega neće me gibetiti. A kada sjedim s vama vi me podsjećate na dunjaluk i kada odem od vas vi me jeli, gibetite. Zatim zasigurno ono, jeli, i lijepo da spomenem vam Kurtovi riječi dakaka. Ko se bude često sjećao u smrti, Allah će ga počastiti sa tri osobine. Da će požuriti sa teubom, da će njegovo srce biti zadovoljno s onim što ima od dunjaluka i da će biti aktivan u ibadetu. Ko se bude prisjećao u smrti i smrtnih trenutaka, kajaće se. Uviđat će svoje propuste, uviđat će svoje grijehe, žurit će sa teubom, bit će zadovoljan s onim što ima od dunjaluka i bit će aktivan u činjenju dobrih djela. Ono zbog čega čovjek također popušta, ostavlja, zapostavlja ibadet ili se ne primiče ibadetu, ne čini ibadet uglavnom, jeste nepoznavanje nagrade za određeni ibadet. Nepoznavanje nagrade za određeni ibadet. Kada se čovjek upozna sa nagradom što Allah daje za određeni ibadet, zasigurno nakon Allaha subhanahu wa ta'ala vrlo često to može da mu bude podsticaj da ustraju činjenju tog ibadeta. Kada se čovjek upozna sa rezultatima, sa lijepim posljedicama činjenja nekog ibadeta, onda će nastojati da taj ibadet i praktikuje. Pa zar ne bi trebao čovjek da ustrajava u činjenju duha namaza kada čuje i posluša hadise koji govore o vrijednosti duha namaza? Da se samo sa dva rekata duha namaza zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodatima koje mu je dao. Da Allahu poslanik alihi salatu sam duha namaz naziva namazom pokornih Allahovih robova, evabin, onih koji su okrenuli i posvetili samo Allahu. Noćni namaz,
makar dva rekata. Zar nije došlo u hadisu kod imama Muslima da najbolji namaz nakon obaveznih namaza jeste noćni namaz? Najbolji namaz nakon fardova jeste noćni namaz. Pa zar nije došlo kod imama Taberanija i drugi da je rekao poslanik alejhi salatu vesselam, ko bude klanjao noćni namaz makar sa 10 ajeta, neće biti upisan u nemarne, u gafile. Sa 10 ajeta, alem tara kejfe lillahi Kurejš, da proučiš. Nećeš biti od nemarne. Pa kad čovjek se upozna sa vrijednostima zikra, trebao bi naš jezik da bude vlažan od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala, da nikad ne prestaje. Zar nije došlo u suri Al-Baqara, fadhkuruni adhkurkum. Vi mene spomenite pa ću ja vas. Halo, ko ovo kaže? Ko će nas spomenuti? Allah. Pa kako možemo biti ravnodušni prema tome? Allah da nas spomeni. Allah te spomene po imenu. Ubej ibn Ka'b plakao kad je saznao da ga je Allah spomenuo po imenu. Kada je Allah dželle vala naredio poslaniku alihi salatu sam da dođe i da sjedne pred Ubej ibn Ka'b i da uči pred njim Kur'an. Da poslanik uči pred Ubej ibn Ka'b. I kaže Allahu, to je posebna radost, tako? Ali kaže ono što je veće, zbog čega plače, kaže, jel me to Allah spomenuo po mome imenu? Ubej ibn Ka'b. Kad Allah nekoga spominje, jeli, hvali se njime pred posebnim društvom, posebnim skupom. Pa evo Allah kaže, fadhkuruni adhkurkum, vi mene spomenite pa ću ja vas. I zar nije došlo u hadisi kudsiju, nikada me moj rob neće spomenuti u sebe, da ja njega neće spomenuti u sebi. I nikada me neće spomenuti na skupu, a da ja njega neće spomenuti u još boljim skupu. Pa zar da čovjek ostavi zikr? Pogotovo, dakle, zikr za koji Allah posebno nagrađuje. Dakle, ovo je općenita nagrada, ali imaju i one posebne nagrade, tako? Zar nisu jedna od vrata dženneta? Ha. Jedna od vrata dženneta ili jedna džennetska kapija je? La haula wa la kuvvete illa billah, la haula wa la kuvvete illa billah. Zašto da ne učimo često ovaj zikr? Zar nije došlo u hadisu kod Buharije kod Muslima da je Allahu najdraži govor nakon Kur'ana, a on je iz Kur'ana? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Pa zar nije došlo u hadisu o Isra'u i Mirađu da subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar su sadnice dženneta. Da njima sadiš palme u svome dijelu dženneta. Zar nije došlo subhanallah, ila bihamdi, subhanallah, ila dim, šta? Ha? Nije. Hadis koji ima Bukhari je završio svoj sahih. Kelimetani, habibetani, ila rahman. Dvije riječi drage milostivom, sve milosnom. Lahke za izgovor, ali mnogo teške na vage. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Ovo uzima mnogo vremena. Ono što sam rekao ja, ono najbolje što sam rekao ja i poslanici prije mene, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, jeste la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zatim, žurenje u džamiju, prvi saf, učenje ezana, o svemu tome su došli, jel tako, predaje. Koliko je to vrijedno? Da znaju šta je u prvom safu i učenju ezana, pa da ne nađu ništa drugo kako će odrediti, ko će stati u prvi saf i učiti ezan, da bacaju kocku, bacali bi kocku. Da znaju šta je u sabahu i jaci, čuli smo, išli bi makar pužući. Da znaju šta je u žurenju, takmičili bi se, natjecali bi se. Jel, i slično. I tako, dakle, mnogi drugi ibadeti. Zato, dakle, treba čovjek da se upozna sa svim tim ibadetima. Sa svim tim ibadetima. Helen Neyse, jel, što kažu stari, sve se ovo vraća. Ovih esbaba, razloga popuštanja vjeri, mnogo. Mnogo je. Ja sam imao nijet namjeru svaki od njih zasebno da obradi. I možda bi to i trebalo. Jer je dakle popuštanje kod nas i tekako prisutno. Ali eto, čovjek nema mnogo vremena za to. Uglavnom, dakle, sve se vraća na traženje znanja. Na traženje znanja. Traženje znanja je, lijek za sve. Lijek za sve. Pa onaj koji se upusti i bude posticao svoju dušu na aktivno traženje znanja,
traženje, dakle, šerijatskog znanja, znanja iz vjere. Ono što mu naročito svakodnevno treba, on će ako Bog da i ostati na uputi. On će ako Bog da i biti na dobru. Kod Buharije, jel tako, bilježi se hadis, kod muslima se bilježi hadis, men yuridillahu bihi khayra yufaqihu fid din. Kome Allah želi dobro, poduči ga propisima vjere. Ili omogući mu da se poduči propisima vjere. Olakša mu, jeli, podučavanje vjere. Kaže šejhul Islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala u svojim fetvama u 20. tomu na 212. strani, iz ovoga proizilazi koga Allah ne pouči vjerskim propisima, njemu ne želi dobro. A imali smo prilike ovdje slušati od drugog magistra, Ljakića, Nihada Ljakića, da Allah subhanahu wa ta'ala ne upućuje tek tako ljude, već ljudi moraju tragati za tom uputom. Allah ne čini od čovjeka alima preko noći, već čovjek mora da, kako je rekao poslanik alihi salacom, doista se znanje postiže traženjem znanja. Innama l'ilma bit ta'allum. Znanje se postiže sa ta'allumom, traženjem. وَالَّذِينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدَى. Oni koji budu tražili uputu, Allah će im i dati uput. Pa dakle, ovdje da neko ne misli, Allah tek tako otvori vrata čovjeku, postao alim. Već dakle, mi smo ti. Pa od našeg prisustvovanja mjestima gdje se govori Allahovoj vjeri, gdje se podučava propisima vjere, od nas zavisi hoćemo li dobro ili ne. Da li tražimo to dobro kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I rekao je šejhul Islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala također, šerijatsko znanje vodi do upute, do pravog puta. Šerijatsko znanje dovodi do upute, do pravog puta. I rekao je, svaki onaj koji griješi je neznalica. A svaki onaj koji se boji Allaha je učen čovjek. Odnosno, samo učeni ljudi se boje Allaha, kako je Allah to i rekao u Kur'an Kerimu suri Fatir 28. ajetu. I svaki neznalica je grešnik. Onaj koji nema znanja, oni čini grijeh, oni propušta dobra djela, jeli, prolazi ga mnogo dobrih djela, mnogo ibadeta. Pa, dakle, trebali bismo se upustiti u traženje znanja. Trebali bismo organizovati predavanja, dakle, ono što nam je prije svega nužno, potrebno iz vjere. A zatim i ono čime upotpunjujemo svoju vjeru. Kako kažu, znanje koje bi se trebalo, kojim se čovjek trebao podučiti da bi ostao postojan na pravom putu. Ovo četvero zapišite. Ko nema, nek pamti, pa nek vidi dokle će pamtiti. Ma'rifatul ma'bud, to treba zabraniti. Ma'rifatul ma'bud, poznavanje Allaha dželle ve'ala. Jer svi mi i sve na dunjalu koje je stvoreno radi Allaha. Allah je sve stvorio, sve dao, propisao vjeru i sve u vjeri i u prethodnim, dakle, vjerama s kojima su dolazili poslanici i vjerovjesnici zbog njega. Allah je dao Kjabu, stvorio Kjabu zbog njega. Nama se klanja zbog njega, hač se obavlja zbog njega, post se posti zbog njega, sve. Čovjekov glavni cilj na dunjaluku jeste obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala, dakle, poznavanje Allaha. Čovjek neće moći obožavati Allaha dok ga ne upozna. Poznavanje Allaha, pod broj jedan, trebamo se, dakle, upoznati sa svojim gospodarom. To je ono o čemu pozivam godinama. Sada, kada bi nas neko upitao i rekao, 5 minuta govorim o Allahu, ne bi znali. 5 minuta govoriti o svome gospodaru kome padamo na seždu. I to je zastrašujuće. To je da se, kad skineš kapu, kosa naježi na glavi. Nije ni čudo što nam je ovakvo pridržavanje za vjeru. Što ne znamo svoga gospodara. Zato, dakle, najbitnije znanje, poznavanje ma'buda, Allaha dželle ve'ala, dakle, onoga koji se obožava. Zatim poznavanje puta koji vodi do njega. Do njegovog zadovoljstva. Da se nauči šta vodi do njegovog zadovoljstva. Poznavanje opskrbe na tom putu. Kada kreniš na putovanje, treba ti poputnina, opskrba. Ne možeš tek tako putovat. Staćeš na pola puta. Ne budeš li imao zada, ne budeš li imao opskrbe. I ustrajnost na tome, četvrto. Četvrto, da ostaneš ustrajan na tome. Wa'bud rabbeke hatta yatika al-yaqin. Dakle, poznavanje Allaha, poznavanje puta koji vodi do Allaha. Uzimanje poputnine na tom putu, opskrbe
i da se ustraje u svemu tome. Do zadnjega dana, do zadnjeg trenutka. Vabud rabbeke hatta jatijekel jatin. Oni tamo, jakim kažu, kada spoznaš Allaha, ne treba ti više šerijat, ne treba ti više namaz, ne treba ti više post, jel' i slično. Čime bojat se da ne izlaze iz vjere. Ovdje jakin jeste kada budeš ubijeđen da ti smrt nastupa. Onda, dakle, više praktikovanje ibadeta ne pomaže. Do tog trenutka, kada budeš ubijeđen da ti smrt nastupa, odnosno kada vidiš meleka smrti, kako je došlo u hadisima, da čovjek, kada mu nastupa smrt, da mu se približi melek na udaljenost njegovog pogleda, da sjedne i da mu se onda polahko primiči. Tada, kada vidim, kada vidiš, tada više nema fajde, nema koristi od ibadeta. A sve do tog trenutka se ibadeti. Allahu dželle ve ala. Kao što rekoh, u ovu svrhu trebalo bi pokrenuti takva predavanja. I ne znam da li ću moći držati opšta predavanja više na ovom mjestu ili na bilo kojem. Ako hoćete da se organizujete, da se pravi, nije bitno seminar, nemoguće je seminare držati, ali dakle ono vrijeme predviđeno za predavanje, ako hoćete konkretno, dakle fiqh, akaid i ostalo što nam je potrebno, moću samo na takav način. I dakle oni koji hoće da se mijenjaju, oni koji hoće da se popravljaju, oni koji dolaze samo onako usput da čuje nešto novo, da vidi je li to što mu odgovara, ne odgovara, nemam više snage da prosipam vodu u rijeku, da sipam više vodu u rijeku. Dakle onaj koji hoće da uči vjeru kako treba, da uči vjeru s dokazima, da se mijenja, da se popravlja, ahlan wa sahlan. Mogu se odazivati više samo takvim predavanjima, za drugo više nema. Da. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.